Poreska uprava bilježi rast naplate svih vrsta prihoda osim poreza na dodatu vrijednost. Iste ustanove kažu da su u septembru premašili plan od 15 miliona eura, što ohrabruje. Naplata poreza na dobit pravnih lica bilježi kontinuirani rast i to već od početka godine, tako da smo po tom osnovu zabilježili naplatu koja je čak 66% iznad ostvarenja iz septembra 2019. godine. Kada govorimo o porezima i doprinosima na zarade zaposlenih, po osnovu poreza na dohodak fizičkih lica ostvarena je naplata 2 miliona iznad ostvarenja iz prošle godine, dok su doprinosi u plusu za čak 5 miliona u odnosu na isti period prošle godine. Međutim, kao posljedica drastičnog pada prometa u svim oblastima zbog pandemije koronavirusa, pogotovo u sektoru hotelijerstva i ugostiteljstva, iz Poreske uprave kažu da su naplatili 14 miliona eura manje nego prošle godine. Napominju i da je sve spremno za projekat elektronske fiskalizacije, čiji zakon stupa na snagu 1. januara. Privrednici sada imaju zadatak da se za njega i pripreme. Neophodno je da svaki poreski obveznik posjeduje adekvatno softversko rješenje na svom naplatnom uređaju ili na naplatnim uređajima ukoliko ih ima više ili s druge strane na svom knjigovodstvenom sistemu, zatim da posjeduje digitalni sertifikat kojim će se verifikovati da su svi podaci koji stižu u poresku upravu relevantni i vjerodostojni i naravno neophodno je da obezbijedi stalnu internet konekciju. Inspekcije će kontrolisati privrednike, a oni koji do tad ne obezbijede preduslove za prenos podataka o izvršenom prometu, kažu iz Poreske, bit će kažnjeni.